Nakon stravičnog požara koji je juče bjesnio iznad Crvene plaže i u Zelenom pojasu, premijer Crne Gore Dritan Abazović zajedno sa ministrom unutrašnjih poslova Filipom Mađićem i direktorom direktorata za vanredne situacije Miodragom Bešavićem posjetio je danas vatrogasce na mjestu odakle je i krenula borba sa vatrenom stihijom. Abazović je iskazao zahvalnost svima koji su dali doprinos da se požar stabilizuje. Ovo su situacije koje govore da naše društvo ipak živi, u kom smislu da kad nam je najveća muka, onda smo svi solidarni. I to je lijepa odlika svih građana Crne Gore, vjerujem i turista koji su pomogli. Elementarne nepogode postoje svuđe, naše je da pokušamo da obezbijedimo bolje uslove za direktorat za vanredne situacije, da se ne oglušimo kao što se to dešavalo na apel ministra Adžića da se izdvoje više sredstava za opremu koja bi pomogla požarnu sezonu, odnosno pomogla u rješavanju problema tokom požarne sezone. Kao što je i prethodno najavio na sastanku sa kotorskim vatrogascima, država će obezbijediti nagradu za sve koji su učestvovali u gašenju požara. To sigurno nije nešto spektakularno, ali to je najmanje što možemo da učinimo za naše ljude, za članove službe spašavanja u Baru i u drugim, naravno, opštinama koje su pripomogle i da se nadamo da će se požarna sezona privesti kraju na najbolji mogući način. Ukoliko opstane vlada, Abazović je obećao da će nabaviti 2 helikoptera. To je bio plan ministra Adžića i ranije. Radi se o helikopterima koji su za višestruku namjenu, ne samo za gašenje požara, nego i za prevoz pacijenata u nekim situacijama. Naravno, mogu da posluže i da prevoze ljude, mogu da snimaju, imaju termalne kamere i tako dalje. Treba ih uzeti na kredit u produženom trajanju, ali to je solucija. Za Crnu Goru druge solucije nema. Predsjednik vlade je kazao da se nada da će u budžetu za narednu godinu biti usvojena stavka za izdvajanje sredstava za nabavku opreme tokom požarne sezone. Požarna sezona, kako u Crnoj Gori i u drugim mjestima, ne traje predugo. To se najčešće radi o 15 ili 20 dana, ali nosi veliku materijalnu štetu. U nekim mjestima nosi i žrtve. Moramo da izdvojimo ne mala sredstva. Radi se o sredstvima koja su veća od 20 miliona eura. I to za Crnu Goru su značajna sredstva. Jako značajna sredstva, ali moramo, došli smo u tu situaciju da sa našom opremom iz 70. godina ne možemo više da odgovorimo zahtjevu onome što se dešava usled i globalnog zagrijavanja i pojave požarne sezone. Ministar unutrašnjih poslova Filip Adžić istakao je da je ovaj vladin resor ušao u proces pojačavanja ljudstva u aviohelikopterskoj jedinici. Nadam se da ćemo u nekih narednih 10-15 dana vjerovatno dobiti značajno obučene i izuzetno sposobne i spremne pilote koji mogu upravljati tim letilicama. Predsjednik opštine Dušan Rajčević iskazao je veliko zadovoljstvo i zahvalnost svima iz službe zaštite i spasavanja što je požar stavljen pod kontrolu. Zahvalnost prije svega svima njima pojedinačno i mojim kolegama koje su pritekle u pomoć na naš prvi poziv. Sa druge strane, zaista koristim priliku i da se zahvalim Ministarstvu odbrane i vojci koja je prethodna 2 sata sa više od 30 naleta gasila ostatke požara na ovom ovdje lokalitetu. Rajčević je međutim naglasio da nas ovakve kritične i krizne situacije podstiču na razmišljanje da moramo neke sistemske anomalije da ispravimo. Upravo kolege koje su dolazile sinoć iz pravca Podgorice, Cetinje ili Nikšića trebali su da plate prolaz kroz tunel Sozinu. Sa druge strane, dozvolite i da istaknem možda da ovakve situacije nas dodatno podstiču na razmišljanje da li kao država trebamo da idemo u pravcu centralizovanja sistema zaštite i spašavanja. I kao treća stvar, dozvolite da istaknem da možda bi trebalo da pokušamo da razmotrimo koje su to zakonske mogućnosti da upravo službe zaštite i spašavanja ili direktorat budu izuzeti od primjene zakona o javnih nabavkama, tako da sistem može da obezbijedi sve ono što je neophodna oprema kako bi naše službe mogle da odgovore na sve one izazove koje se stavljaju pred nas. Načelnik službe zaštite i spasavanja Bar Darko Vidaković kazao je da ne bi uspjeli da se izbore sa požarom da nisu imali pomoć kolega iz drugih opština, Vojske Crne Gore, ali i mnogih drugih preduzeća i građana.
Samo ću reći da sam mnogo srećan što nijedna kuća nije izgorela. Znači, 47 vozila imati na terenu, imao sam 100 pripadnika službi bez građana. To je već sila koja može da odbrani ovaj požar. Da nisam imao ispomoć, ko zna šta bi bilo. Vidaković istakao i to da njemu nije potrebna novčana nagrada, jer je, kako je kazao, samo radio svoj posao. A što se mene lično tiče, nema potrebe. To je naš posao. To je naš posao. To je naš posao. Ali lipo bi bilo. Ali lipo bi bilo zbog vatrogasaca. Evo, ja se mog dijela odričem u neke svrhe. Bravo, da. Kako je vi odredite, znači, to mene ne zanima. I zamjenik načelnika službe zaštite i spasavanja, Aco Vulević, zadovoljan je odrađenim poslom. Iza njih je mnogo neprospavanih sati, a kako je kazao za Radio Bar i Bar Info, trenutno raspolažu dobrom opremom. Požar je skoro ugašen čitav, ostali su samo do ugašivanja određenih velikih hlada da bi se osigurao mirna noć. Ekipe su na terenu i non stop obilaze Ivicu na područje požara. Trenutno smo dobro opremljeni sa zaštitnom opremom za šumske požare, za tehničke intervencije, zatim za zatvorene prostorije imamo, kao i za poplave i za spašavanje prilikom poplava i u brzim rijekama. Podsjetimo, požar je izbio juče oko 18 sati 30 minuta kod Crvene plaže i potpomognut jakim sjevernim vjetrom, brzo se je proširio na okolna područja. Drumski i željeznički saobraćaj bio je više sati u prekidu, zbog čega su se stvorile kilometarske kolone iz oba pravca. Pomoć u gašenju velikog požara pružile su vatrogasne jedinice iz Ulcinja, Podgorice, Cetinja, Petrovca, Tivta, Nikšića. Veliku podršku pružili su i AD Luka Bar, komunalne djelatnosti i vodovod, Vojska Crne Gore i barska privatna preduzeća.